Dobroveče. Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Ministarstvo odbrane je saopštilo da je pojačano prisustvo patrola vojne policije na trgovima, u parkovima, u ulicama većih gradova, tržnim centrima, železničkim stanicama, Beogradskom sajmu i drugim prometnim mestima. Na osnovu zaključaka Saveta za nacionalnu bezbednost, Vojska Srbije zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i bezbednostnim službama preduzima mere opreza i preventivne radnje za povećanje bezbednosti građana, objekata i institucija Republike Srbije. Poglavar Srpske pravoslavne crkve, patrijarh Porfirije, pozvao je na naučnom skupu Kosovo i Metohija, istorija i kulturno nasleđe kosovske Albance na dijalog, jer, kako je istakao, na Kosovo i Metohiji ima mesta za sve. Patrijarh Porfirije ističe da smo svedoci različitih vidova istorijskog revizionizma, ali da se, kada se žrtvama i zločincima zamene mesta, ne radi čak ni o revizionizmu. Episkop Raško-Prizrenski Teodosije rekao je da je danas retkost da se vidi prostor gde Srbi teže žive, ali da istovremeno postoji toliko hrišćanske nade i spremnosti da ostanu svoji na svome, kao što je to na Kosovo i Metohiji. Elektroprivreda Srbije pustila je u rad mobilnu aplikaciju EPS Uvid u račun. Time je domaćinstvima i malim kupcima omogućeno da na mobilnim telefonima plate račune, prate potrošnju električne energije, provere mesečna zaduženja i uplate 3 godine unazad, kao i da dobiju obaveštenja i ulože prigovor. Mobilna aplikacija EPS Uvid u račun dostupna je korisnicima na platformama iOS i Android i besplatno se može preuzeti na Google Play i App Store prodavnicama. Mobilna aplikacija je nastavak procesa digitalizacije usluga Elektroprivrede Srbije. To je važan korak u našem nastojanju da olakšamo kupcima kako pristup računu, tako i plaćanju. Istovremeno, broj korisnika našeg portala Uvid u račun je u konstantnom porastu, rekao je izvršni direktor za poslove snabdevanja u EPS-u Radovan Stanić. Prethodne godine, u aprilu mesecu, potpisani su partnerski sporazumi u okviru projekta Razvoj i implementacija programa kao odgovor na potrebe dece sa poremećajem u ponašanju, koji je finansiran iz programa prekogranične saradnje Srbija, Bosna i Hercegovina u okviru instrumenta za predpristupnu pomoć 2014. do 2020. godine. Partnerske sporazume potpisala je direktorka Pokrajinskog zavoda za socijalnu zaštitu Maja Miljković sa predstavnicom Centra za socijalni rad Bijeljina i direktorkom Centar za socijalni rad Stara Pazova Radom Žugić. Za potrebe samog projekta uz pomoć Evropske unije u Staroj Pazovi otvoren je dnevni boravak koji su danas posetili gore pominuti potpisnici ugovora. Partneri u projektu su opština Stara Pazova, odnosno Centar za socijalni rad Stara Pazova i grad Bijeljina, to jest Centar za socijalni rad Bijeljina. Narodna biblioteka u Novoj Pazovi je u čast početka proleća, Svetskog dana poezije i u susret Međunarodnom danu knjige za decu u čitaonici biblioteke organizovala druženje učenika prvog i drugog razreda osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava sa pesnikinjom Tatjanom Pupovac. Bilo da se radi o slikovnici, bajci ili edukativnom sadržaju, dobra knjiga je jedna od najvećih radosti detinjstva. Tatjana, iako piše poeziju i za odrasle, poznata je kao dečiji pesnik. Njene pesme objavljivane su u časopisima Radost i Modra lasta, a od skoro u elektronskom časopisu Slova na struju i listu za decu Neven. Ovo je njeno drugo druženje sa decom u Novoj Pazovi. Inspiraciju za svoja dela pronalazi u prirodi i u njenim pesmama se kroz razne junake može mnogo toga naučiti. Šampionke Srbije, odbojkašice jedinstva, pobednice su prve četvrtfinalne utakmice play-offa Superlige. One su sinoć u derbiju u Staroj Pazovi bile ubedljive protiv novobanovačkog omladinca i proslavile su maksimalan rezultat. Bila su ovo dva tima koja se odlično poznaju, a Staropazovački je samo potvrdio ulogu favorita i približio se korak polufinalu. Najefikasnije u pobedničkoj ekipi bile su Tamara Miljević sa 19, a pratile su je Branka Tica i
Iva Šućurović sa po 11 poena. Sa druge strane mreže istakla se Anja Zubić sa 8 poena. Revanš utakmica Omladinac Jedinstvo igra se u petak 29. marta u 17 časova u Hali Park u Staroj Pazovi. Karatisti karate kluba Mladost iz Nove Pazove nastupili su na velikom međunarodnom turniru Zlatni pojas Čačka, koji je ovog vikenda održan za starije kategorije, kadete, juniore i seniore. U izuzetno jakoj konkurenciji, gde su pojedine zemlje Evrope dovele kompletne reprezentacije, mladi senior Đorđe Grubić osvojio je srebrnu medalju u kategoriji do 75 kg i to nakon veoma napetih mečeva i pobeda protiv takmičara iz Bugarske, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Italije. Nažalost, Đorđe je morao da preda finale zbog povrede leđa, koja ga je mučila još od prvog kola, a da bi se što brže oporavio pred seniorsko prvenstvo Srbije, koje ga čeka sredinom narednog meseca. Zapažen nastup imala je i Anja Tihonov u kategoriji seniorki do 68 kg, 4 meča, 2 pobede, minimalni poraz u polufinalu od predstavnice Slovačke i nakon toga izjednačen meč za bronzanu medalju sa aktuelnom prvakinjom Srbije koja je izgubila. Istoga dana na međunarodnom turniru Bushido Open u Banja Luci nastupili su i takmičari mlađih uzrasta, poletarci, pioniri i nade i osvojeno je čak 15 medalja. Sutra ujutro prestanak kiše, a u toku dana umereno oblačno, suvo, toplo i vetrovito sa jakom i olujnom košavom. Najniža jutarnja temperatura do 11, najviša dnevna sutra oko 15 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.